Sveti Florijan. Sveti Florijan rodio se u 3. stoljeću u rimskoj tvrđavi Kanabijaka u današnjoj Austriji. Bio je veteran rimske vojske i visoki državni činovnik zadužen za organizaciju vatrogasnih postrojbi. U vrijeme Dioklecijanovog progonstva optužen je i okrivljen zbog pomaganja kršćanima. Zbog toga je doveden u poganski hram. Rimski namjesnik Akvilin pozvao ga je da se odrekne kršćanskog uvjerenja i pred svima prinese žrtvu poganskim bogovima. Florijan je to odbio učiniti. Zbog toga je najprije podnio teško mučenje, a zatim su ga osudili na smrt. Bačen je u rijeku Ens s mlinskim kamenom oko vrata i tako je slavno završio svoje mučeništvo. Bilo je to na današnji dan 4. svibnja 304. godine. Tijelo mu je kasnije pronađeno, a pokopala ga je udovica po imenu Valerija. Mučenikovo tijelo pokopano je nedaleko današnjega Ensa, a nad njegovim grobom podignuta je slavna barokna opatija Sveti Florijan. Njegovo je štovanje rašireno po Austriji i Bavarskoj, ali i po našim krajevima. Zazivaju ga kao zaštitnika protiv požara i poplava, a kao svoga zaštitnika štuju ga i vatrogasci.